Zoran Marijanović osuđen je u petak na 40 godina zatvora zbog ubistva supruge, pevačice Jelene Krsmanović-Marijanović, koje se dogodilo na nasipu u Borči 2. aprila 2016. godine. Sudija je u obrazloženju presude izjavila da je nesumnjivo da je upravo Marijanović počinila strašnog zločina, a nakon saznanja da će do kraja boraviti iza rešetaka, osuđen je pred sudnicom odmah poleteo u zagrljaj sinu iz prvog braka. Kada smo kod prvog braka, ono što je ostalo nezapaženo te 2016. godine kada se dogodilo ubistvo, pa i sada kada je ono dobilo svoj epilog, jeste izjava koju je pretačno 6 godina dala Marijanovićeva prva supruga. Ona je neposredno po ubistvu saslušavana u policiji gdje je navodno izjavila da se razvela kako bi pobjegla od sektaša i da ne bi prošla kao Jelena. Sumnjala sam da su Marijanovići u nekoj sekti, mjesecima sam živjela u strahu. Zato sam rešila da odem od njih dok je vreme, da se našem sinu nešto ne bi dogodilo. Da sam ostala, sigurno bi prošla kao Jelena. Zoranova žena je navodno napustila kuću u Borči kada je saznala da njegova porodica je u Crnoj Ruži, jednoj od najopasnijih sekti. Prva supruga Zorana Marijanovića ne eksponira se u javnosti, a poznato je da je njihov sin nakon razvoda ostao da živi sa ocem u Borči. Druga supruga je pokojna Jelena Marijanović sa kojom je započeo vezu kada je ona imala 17 godina. Ona je o svom braku govorila u septembru 2015. godine, nekoliko mjeseci pre nego što je ubijena. Nakon njene smrti, kroz medije se provlačila Rada Matić iz Beča, žena koja je utvrdila da se mjesec dana nakon ubistva Jelene dopisivala sa Zoranom. Iako su razmenjivali eksplicitne poruke, Rada je tvrdila da je ona samo imala nameru da sazna šta se tačno dogodilo pevačici Jeleni i da li je njen suprug umešan. Ona je preminula od moždanog udara u septembru prošle godine, a u javnosti se mjesecima unazad spekuliše o tome da Zoran Marijanović ima novu devojku. A napokon smo mogli da je vidimo na izricanju presude u petak. Reč je o Zorici Zoki Mitrović, koja je nezadovoljna odlukom suda, pravila incident kako u Palati pravde, tako i u porodičnoj kući Marijanovića u Borči. Incident Zorice Zoke Mitrović otkriven je prilikom Zoranovog hapšenja, kada su inspektori 15. septembra 2017. godine sa nalogom došli po Zorana. Tada je otkriveno da ona stoji iza profila podrške na Facebooku i da ga je branila na društvenim mrežama. Posle toga je otkriveno da su Zoran i Zorica tokom te kampanje na društvenim mrežama postali bliski. Istina je da je Zoran upoznao Jelenu dok je još bio u braku sa prvom ženom, ali nije ona glavni krivac za razvod. I komšije, ali i poznanici koji im dolaze u kuću kažu da Zorana prva žena je ostavila kada je počela da sumnja da su u sekti. Njoj je bilo čudno kako se porodica ponaša, naročito svekrva Zorica, a potom i svekar Vladimir. Ali i Zoran komentarisao je sagovornik i dodao: zato je odlučila da se skloni iz te kuće, na lep način završi taj brak, kako dete ne bi ispaštalo ili, ne daj Bože, bilo povređeno. Pobjegla je glavom bez obzira, spasila se, nažalost Jelena nije uspela.